Poštovni gledalci, pozdrav sa gradskog stadiona Raški. Pratit ćemo meč u okviru 18. kola Šumadijske Raške zone. Susret u kome se sastaju Bane i budućnost iz Konareva. Evo sastava za domaćina će igrati. Na golu je sa brojem 1 kapiten Glukčević, 4 Pečinović, 6 Kurandić, 7 Račić, 8 Tomović, 15 Guberenić, 16 Hadžić, 18 Mihajlović, 19 Milićević, broj 77 Radunović i broj 99 Petrović. Trener Sneško Komljenović. Gosti iz Konareva igraju sastavu broj 1 Cerović, 3 Živković, 5 Gočobija, 6 Bažalac, 7 Lekić, kapiten tima 8 Milojević, 9 Ilić, 10 Bižić, 20 Radičević, 22 Radović i broj 28 Ivanović. Sudijska trojka na ovom meču dolazi iz Kragujevca, glavni sudija Nikola Ratinac, pomagaće mu Petar Ivanović i Dragan Kuljanin, delegat je Bojan Stojanović iz Gruže. Meč, dakle, je 18. kola u kome fudbaleri Bana ulaze, u koji fudbaleri Bana ulaze sa pozicije broj 2, 33 boda. Gosti su na 6. mestu, na onom mestu koje posle regularnog dela vodi u play-off, imaju 22 boda, ali isti broj bodova ima i Mokra Gora, tako da su, ako je po tome suditi, bodovi neophodni fudbalerima gostujućeg sastava, ali Raščani će sigurno tražiti prvi trijumf u nastavku sezone. Raščani su u prošlom kolu došli do prvog boda, i to na gostovanju u Gračacu protiv Napretka, dok ekipa Konareva je trijumfovala, i to na gostujućem terenu. Kao gosti bili su bolji od Mokre Gore. U prvom kolu ekipa iz Konareva poražena je od Trepče iz Kosovske Mitrovica. U prethodnom prošlom kolu budućnost je bila slobodna. Zbog situacije sa polusezone, kada je od daljeg takmičenja odustala ekipa Srbije iz Ilićeva. U jesenjem delu prvenstva Raščani su bili bolji, slavili su na gostovanju u Konarevu. I po svim ovim parametrima, plus to što je Bane domaći na ovom susretu, ima ulogu favorita, ali kažem, gosti će tražiti veoma bitne bodove u borbi za play-off. Da podsjetim, posle regularnog dela prvih 6 ekipa igraće play-off, a preostalih 6 od 7. do 12. odnosno 11. mesta, pošto je odustala ekipa Srbije, borit će se u play-outu na gradskom stadionu Raški, negde oko 150 gledalaca. Sunčano, toplo možemo reći, ima blagog vetra, sigurno će to pomoći fudbalerima jednog i drugog tima, ne toliko da ometa igru, ali kada je u pitanju i u smislu osveženja, svakako da će ovoga puta vetar prijati. Greše na srednji terena fudbaleri budućnosti, imaju fudbaleri Bana priliku za polu kontru, Kurandić, paska Mihajloviću, Mihajlović nije igrao pre 14 dana ovde protiv Šumadije zbog žuti kartona. Evo ga sada predvodi napad Bana. Kurandić će igrati na poziciju desnog beka, da tako kažem. Par štopera, iskusni Dimitrije Tomović i mladi Andrej Pečinović. Levo je Milićević, evo ponovo Mihajlović, evo prvog udarca iz ugla. Korner će izvesti Lazar Guberenić, strelac jedan od dva pogotka u prošlom kolu protiv Napretka. Listu strelaca pre 7 dana upisao se i Matija Račić. Inicijativa domaćeg tima na start utakmice. Evo šanse, nesigurna intervencija Cerovića. Na kraju otklonjena opasnost. Dobar početak fudbalera Bana. Počeo je četvrti minut utakmice. Pobeg
sad lopta Mihajloviću. Trener gostiju, Goran Dragićević. Balibana u presingu. Guberinić. Konstantno praktično lopta u posjedu fudbalera Bana. Na početku utakmice. Kurandić prema Račiću. Evo Mihajlovića, odlična ideja, odlična akcija, ali da vidimo ipak gol 1-0, Marko Petrović, strelac, prelepa akcija fudbalera Bana, od petog minuta Raščani vode 1-0, činilo se da će ovaj udarac Marka Petrovića biti izblokiran, ali ipak bio je dovoljno snalažljiv fudbaler domaćeg tima za ekspresno, brzo vojstvo od 1-0. Videlo se odmah da su Raščani odlučno krenuli u ovaj meč. Potpunosti prvog minuta krenuli ofanzivno da pritiskaju odbranu. Gosti u iz Konareva i evo, to se materializovalo u vidu pogotka. Strelac je bio Marko Petrović, ali da ispratimo sada možda prvi potencijalno opasni napad budućnosti. Ali brzo zaustavljen napad gostiju. Da vidimo da li će biti žuto kartona, rana faza utakmice, možda će sudija Ratinac da progleda kroz prste Beru gostiju. Pa to su skoro sve discipline, ja sam rekao, skoro sve discipline. Pečinović, dobra lopta prema Mihajloviću. I dalje prilika, na kraju udarac iz ugla, uporan je bio Mihajlović. Na vreme je intervenisao Živković. Drugi udarac iz ugla za fudbalera Bana. Kako ne, evo Lukman, kako ne. Na ruci, aj! Napravi raspored, pišao! Dobar centar šut, prilika. Bio je dobro postavljen Bažalac. Imaćemo i treći korner. Sva tri su izvela i domaći. Dobro, dobro, imaću u vidu, dobro, dobro. Dobro. Dobro, srce moje. Ne moja priča da si to čitala, nikom nije... Ponovo dobar centar šut, evo prilike, uf, za malo. Da, Kurandić duplira vojstvo fudbalera Bana, zamalo je bio neprecizan, ponovo dobar centar šut Guberinića, ostaje 1-0, istek 19. minuta. Šega, šega! Bravo, bravo! A, dobro, dobro. Važi, važi. Dobro. Dobro. Može, dobro, dobro, važi se, važi se. Dobro, srce moje, ajde, dobro, hvala. Hadžić. Htio sam da vidiš, jer ja sam pričao ono što znam, eto. Faul Milojevića. Ja nisam znao da je Ljubo prestao da pije posle 30. jabiti. Lepo se snašao Hadžić. Ja to nisam znao, za to nisam stavio. Za kratko Petrović, pa Kurandić. Hvala. Nije stigao pas do Račića. A ne, ne, ne. Ponovo fudbaleri Bana u presingu, Bižić. To je već u kompjuteru, ne, ne, ne treba. Milović vraća loptu nazad. Važi, važi.
Ne, paze, nije to kažnjivo, ali je neki kodeks. Da se pre izlaska knjige, ne gledaju tekstovi. Ali ajde, ja sam, ti si mi. Ponovo Bižić, dobro lopta prema Radoviću. Ispred njega Milićević. Uspešni bek domaćina. Ponovo lopte za goste. Dobar pokušaj Radovića. Evo prvog pokušaja gostiju i to u 21. minutu. Račić. Nesporazum sa Mihajlovićem. Preka lopta za Ilića. Opa je ritam utakmice, Raščani odlični, prvih 15 minuta potpuno su dominirali na terenu, sada već gosti polako dolaze do daha. Hadžić fauliran. Tomović, odličan pas ka Guberinić, ima situaciju 1 na 1, sigurno je brži Guberinić. Potom je usledila greška. Gosti traže brz napad. Nisu uspeli. Odličan Guberinić i u defanzivi. Činović, Petrović, pa Milićević, ponovo Petrović. Dobar pas ka Mihajloviću, odličan i Mihajlović. Ima slobodnog Račića, uf, kakva prilika, ponovo za fudbalere Bana. 23. minut utakmice, Raščani propuštaju još jednu odličnu šansu, izvinjavam se, bio je to ipak Kurandić. Ostaje 1-0. Greše sada gosti. A uslediće pauza za osveženje. Dosta je toplo, temperatura preko 20 stepeni danas u Raški. Na suncu i preko 25 sigurno. Ajde mali rezime. Bane bolji, stvorio tri odlične prilike, jednu iskoristio. Preko Petrovića u petom minutu. Gosti su imali jedan udarac ka golu. Ajmo, mora se primi lopta, da se sačuva.
Bravo! Druga, uđi! Bravo! Odličan potez Račića. Ali ipak ga zaustavlja Radičević i dalje napad Bana. Da vidimo. Odmahuje sudija Ratinac. Ostaje tamo Kuranić da leži. Sportski fer izbacuje loptu. Ivanović, bilo je kontakt, ali da li za 11 terac, to je sada diskutabilno. Beležimo 26. minut utakmice. Nastavljen meč, Kurandić trenutno i dalje van igre, Bane sa desetoricom trenutno. Dolazi do lopte Radičević, do njega i Račića. Dalje traje napad, gostuju, evo možda i prilike. Dalje šansa za budućnost. Evo udarca i pored gola zatresla se mreža, ali ona iza gola. Jedan od najboljih napada gostiju u 28. minutu. Dosta prilika sada, poslednjih desetak minuta. Najbolja šansa za budućnost. Prizdan je bio Guberinić. Kreću novi napad gosti, dobar Kurandić. Bažalac. Pokušaj ponovo. Atakuju gosti iz Konareva. Ponovo se dobro kreće Mihajlović. Guberinić ima dosta prostora. Evo centar šuta, Račić. Drganisala je odbrana gostiju, sada prilika za kontranapad budućnosti. Pas ka Ivanoviću, može biti opasno Ivanović. Nema 11 terca, kaže sudija Ratinac. Odmahuje rukom, protesti dela publike koji navija za budućnost. Bio Ivanović u kaznenom prostoru. Sporni moment i u 34. minutu. Dosta uzbuđenja u prvom poluvremenu. Pokušava Radunović. Dolaze do lopte fudbaleri Bana, Milićević. Zaustavljen. Dobar je bio kontranapad budućnosti. Ponovo duga lopta, ovoga puta prejaka za Radičevića. Pičinović, ponovo se traži Mihajlović. Dobar prijem, ponovo dosta aktivan. Mihajlović, dobar pas ka Guberiniću, Guberinić, na kraju golaut. Uspeo je Vukašin Živković da se dobro snađe u ovoj situaciji.
Bižić. Dobar Kurandić. Bažalac uspešni od Dunovića. Ponovo duga lopta. Ali bez opasnosti. Faul nad Milićević. Dobro se snašao ponovo Mihajlović Petrović ka Guberiniću. Mihajlović. Petrović. Lopta nazad do Tomovića. Hadžić. Vezimo polako u finiš prvog poluvremena. Počeo je 38. minut. Zanimljivo. Zanimljiv prvi deo susreta. Mihajlović, Kurandić. Centar šut na drugu stativu. Guberinić. Guberinić 2-0. Ponovo strelac mladi Lazar Guberinić. Gol na prošlom meču protiv Napretka. Evo i sada se upisuje listu strelaca. Odličan mladi Guberinić. 38. minut utakmice. Bane vodi 2-0, ali veliki, veliki posao odradio je Kurandić. Nije najbolje odreagovala odbrana budućnosti. Pre svega mislim na igrača koji je bio na drugoj stativi. Pitanje je Živković. Kaznio je to Guberinić i domaćin je duplirao prednost. I to kada je budućnost dobro igrala. Kada je bila sve opasnija. Milojević. Lekić. Dve loptu terenu, zato će uslediti kraći prekid. Žalac. Evo drugog kornera za goste iz Konareva. Centar šut, uf, kakva prilika za budućnost. Odlična šansa da gosti smanje rezultat. 40. minut susreta šutirao je, čini mi se, Lekić. Zađi, zađite! Zađi! Kupite ovdje oko Joca. Dosta, dosta uzbuđenja u drugom polovinu, u drugoj polovini prvog dela susreta. Lepo Hadžić promenio stranu iz prve prema Guberiniću. Drugi pomoćnik Kuljanin kaže da je lopta izašla.
van igre. Alo. E, kaži, Staši, ja sam u utakmici, kaži. Milojević. Tomović na pravom mestu. Znaš kad je cijel? Kadžić, dobri njegovi potezi, ali sada zaustavljen. Ilić, Bižić prema Ivanoviću. E, iz 11 terac. Duel Ivanovića i Vukčevića. 11 terac, prilika da gosti smanje rezultat. Protesti fudbalera Bana. Išao je od gola Ivanović, da li je bilo kontakta, to je najbolje video sudija Ratinac iz Kragujevca. U svakom slučaju, gosti imaju priliku da smanje rezultat. Činilo se da će fudbaleri Bana lagano privesti kraju prvo poluvreme sa vođstvom 2:0, ali i gosti su ti koji se pitaju na ovom meču. Kažem, posle one potpune početne inicijative fudbalera Bana, gosti kako utakmica odmiče, sve bolji i bolji. Evo sada imaju priliku da smanje rezultat. Loptu na nešto sa brojem 20, Radičević. Brani Glukčević. Nema gola, pročitao je nameru Radičevića. Glukčević upati živu loptu i koliko toliko se iskupio za napravljen prekršaj za 11 terac. Dobar meč na gradskom stadionu Raški. Dosta uzbuđenja. Videli smo dva gola, dosta prilika i promašen penal. Gosti su propustili veliku šansu da se vrate u igru. Da vidimo što nas još očekuje u ovom prvom delu susreta. Bižić, odličan Pičinović, lepo Pičinović, lepo i Guberinić. 2:3, 3:3 kontra, Guberinić odličan. Izvuka je korner. Brži je, vidi se to od svojih čuvara, od štopera gostiju. Guberinić, dosta dobro to koristi. Na kraju krajeva postiga je gol u 38. minutu. Minut nadoknade. Imaće Bane aut. Ivanović. Ilić greši, samo do Tomovića. Nema faula Ilića, imaće gosti aut. Milojević.
ka Radoviću. Vratio se Radunović. Ističe polako i ovaj minut nadoknade. Odličan Guberenić ponovo. Evo sad malo više prostora. Napred je samo Mihajlović. Desno je Račić. Ono lopta u posledu domaćina. Mihajlović. I to je bilo to što se tiče prvog poluvremena. Dakle, zanimljivo prvo poluvreme, utakmica 18. kola Šumadijsko-Raške zone. Bilo je dosta uzbuđenja. Vidjeli smo dva pogotka. Posle prvog dela Bane vodi 2-0, Strelci Petrović u petom i Guberenić u 38. minutu uz podatak da su gosti promašili 11-terac u 43. minutu. Počelo je drugo poluvreme prvenstvene utakmice 18. kola Šumadijsko-Raške zone. Na startu nastavka, prva izmena i to u domaćem timu, umesto Matije Račićev i je sa brojem 9 sada Dimitrije Ristović. Nije bilo promjena u ekipi budućnosti. Bažalac u ofsajdu. Da podsjetim još jednom ovaj meč, fudbaleri Bane ušli su sa druge pozicije, 33 boda, gosti 11 bodova manje, šesta pozicija, isto kao i Mokra Gora na sedmom mestu, a zašto kažem šesto i sedmo mesto, jer šesta pozicija vodi na kraju regularnog dela u play-off. Bane je tu miran što se toga tiče. Raščani nisu dobro počeli prolećni deo, odnosno drugi deo sezone, samo bod i to osvojen u prošlom kolu protiv Napretka. Pre toga porazi od Sloge i Šumadije. Budućnost je uz utakmicu manje uspela da savlada Mokru Goru kao gosta, da izgubio Trepče na domaćem terenu. U prošlom kolu budućnost je bila slobodna. U jesenj delu prvenstva Bane slavio u Konarevo. Klopte Radičević. Dobar centar šut u ofsajdu. Misli kapitan Lekić. Fudbaler Bane u narednom kolu čeka meč protiv Mokre Gore. Najverovatnije u Novom Pazaru. Lepo Mihajlović. Dosta dobrog posla je uradio Mihajlović u prvom poluvremenu. Lopte prema Ristoviću. Intervenisao je Radičević. Ne, Bena i Radu noga, jedan osiguranje. Pa tu je, evo. Odličan Tomović. Značite kako je njegovo iskustvo. Oma koji ima i superligaško iskustvo igranja u najjačem rangu srpskog futbala. Pičinović. Radunović, Guberinić, strelac drugog pogotka, ponovo dobar potez Guberinića. Bez faula, bez faula! Bravo! Ipak sada zaustavljen, ali dobija aplauze i čestitke. Da prođe. Ne smije odakle da izbaci.
Radunović, Petrović, pa Guberinić. Aut za futbolere Bana. Petrović, strelac prvog pogotka. Ilić sačuvao loptu. Odličan Tomović, moglo je da bude i tekako opasno. Pavlo Radunovića nad Milojevićem. Bižić. Milojević. Odličan Radunović ponovo u defanzivi. Radović. Polako osvajaju teren gosti. Evo ih sada u Sinni Šestesterca gde će imati aut. Živković ka Bažalcu. Novi udarac iz ugla za goste. Treći. Raščani su izveli jedan više. Pet i po minuta igre u drugom poluvremenu. Oštra, Veljo! Tičo, Milane, koji prostor, ej! Kreći se, ej! Dobar, dobar, igrač! Dobar centar šut. Dobro interveniše Glukčević. Nije bila laka lopta. Bana ima priliku za brži napad. Možda i za kontru, ipak ništa od toga. Na stadionu u Raški. Nešto više publike za razliku od prethodnih utakmica. Oko 200. Dobar prodor Milojevića, ali odličan Andrej Pejčinović. Evo sada dobre lopte prema Mihajloviću. Istrčao je golman Cerović. Dobar, dobar i danas Andrej Pejčinović. Momak rođen 2007. godine. Lepo. Ristović. Ovdje ukazano prostoru, ali nesiguran da je Cerović. Eto je to, treba do kraja da se isprati lopta, kako se to kaže. Budunović, bežimo lopta. Greši gosti, Milićević. Hadžić nazad do Tomovića. Nešto mirniji početak drugog dela utakmice. Bez uzbuđenja u nastavku. 53. minut. Ostaje da leži Dimitrije Tomović. Moraće da mu se ukaže medicinska pomoć. Nije se činilo da je neka zbiljnija povreda Tomovića, da vidimo, pridiže se polako, u svakom slučaju morat će van igre za trenutak. Ali nadamo
se da će Tomović nastaviti meč Ferhat Zilić. Izvinio se zbog prekršaja. Prema Mihajloviću, uspeo da odigra, ali samo do kapitena gostiju Lekića. Duga lopta prema Ivanoviću, ponovo je morao da izađe van svog kaznenog prostora. Van kaznenog prostora Glukčević. Dobar uporan Hadžić, ali nije došao do lopte. Radičević, Milojević, visoka poslednja linija Bana. Pravi prekršaj Pejčinović. 10 minuta igre u drugom poluvremenu. Udaljenost skoro 30 metara. Položaj igrača kao da će Milović direktno šutirati na gol. Vidjet ćemo. Upravo tako i to nije bilo loše. Ali siguran da je Glukčević ponovo kapiten domaćeg tima. 56. minut. Milojević. Novi prekršaj. Veoma fair i korektan meč do sada, bez jedne javne opomene. Prekršaj sada Radunovića nad Milojevićem. Duži prekid. Oporavio se Milojević, ali sada se na povredu žali golman Glukčević. Još neće biti nastavljen meč. Čolović. Izlazi Marko Petrović, strelac prvog pogotka. Odlično se u tom petom minutu snašao Marko Petrović, dobija zaslužene aplauze. Dobro njegovo izdanje. I dalje se ukazuje pomoć Glukčeviću. Na klup je Vuk Ćučić koji se oporavio od teške povrede. Thank you.
pridigao se Ljubčević, nastavit će meč. Dugo je traje ovaj prekid, sigurno nekih 3-4 minuta. Sa Milićević. Dobar Čolović, dobar njegov prvi kontakt s loptom. Želi Banu brži napad, Guberinić lepo prema Čoloviću. Samo da se nije povredio Čolović. Tamo udario zaštitnu ogradu. Fair potez fudbalera budućnosti. Čestitke za ovaj potez. Stali su kada su videli šta se desilo, ali ono što najbitnije, Čolović će nastaviti meč. Sprema se prva izmena u ekipi iz Konareva. Radi. Nije okrotio loptu Radović, evo prilike da se izvrši izmena. Izlazi Živković, ulazi sa brojem 18. Aćimović. Glupčevića. Dobra ideja Mihajlovića, ipak je ostao posjed fudbalera Bana. Čolović. Bižić, dosta greška sada i na jednoj drugoj strani. Tomović ima du korak, ali dobar faul Kristijana Bažalca. Nema mnogo uzbuđenja, 17 minuta igre u nastavku, bila je dosta prekida. Ništa zanimljivije nismo videli osim pokušaja Miloševića i slobog udarca. Evo žuto kartona. Prva javna opomena i to za Stefana Kurandića, koji se ne slaže sa odlukom sudije Ratinca iz Kragujevca, ali glavni del iz pravde je pokazao da se poslužio rukom, odnosno laktom, fudbaler Bana. Paola, evo prilike za kontru Raščana. Ristović. Počeo bio i Ristović i dalje njih dvojica u duelu. Na kraju prekrša. Karton dobija Bižić zbog prigovora. Može Kičko.
sada slobodan udarac za budućnost. Radoviću, ali prejako. Šezdeseti peti minut, ništa nismo videli u drugom poluvremenu. Kažem ništa, mislim na prilike. Sada to biti slučaj Ristović, evo šanse 3-0, kroz 8, eto, priliku, ispostavilo se da je to i gol, Mihajlović zaslužuje, 65. minut utakmice, Bane dolazi do vođstva od 3-0, odličan napad, asistencija Dimitrija Ristović, strelac Jovan Mihajlović. Od Radovića, lepo sada prema Ristoviću, prilika za fudbalere Bana, nova šansa, nema gola, Mihajlović u 100% prilici, brani Miladinović, 82. minut imaće Bane, samo peti udarac iz ugla. Stativu, boksuje Miladinović. Faul Radunović. Milović, Ačimović. Lekić pa Gočobija. Greše gosti, Guberinić. Hadžić. Ristović. Husović. Dobar potez Husovića, lepo prema Ristoviću. Ristović po zemlji, intervenisao je Gočobija. A te dalje malo. 3-0 za Bane. 3-0 za Bane. Gotovo je to. Mada, Šega odbranio penal i igrač utakmice, ali nema veze. Ajde. Kako ti je tu? Dobro. Husović ponovo. Ponovo saradnje njega i Ristovića. Evo Kurandića. Možda tamo kod kornera zastavice. A biće izvršene još... Biće izvršene još dve izmene. Uigraće Đurđević i Vuk Ćurčić posle duge pauze i teške povrede. Nema namenog igranja. Kako je bre, vodiš 3-0, ćuti Dimitrije, bok. Lopte prema Radoviću. Pokuša i Milevića, brani Glukčević. Ostala u terenu, faul. Ilića.
Dvostruka izmena u ekipi Bana. Iz igre izlazi Lazar Guberević, u igru će Miloš Đurđević, a takođe iz igre izlazi golman Glučević, u igru će sa brojem 12 Vuk Ćurčić, prvi njegov takmičarski meč posle teške povrede i duge pauze. Molim da pozdravimo mladog golmana našeg tima. Dakle, Đurđević umjesto Guberinića, Ćurčić umjesto Glupčevića. Ćurčić je doživao neugodnu povredu, trajala je dugo ta pauza, ali ono što je najbitnije, evo ga ponovo u takmičarskom ritmu, njegov prvi takmičarski meč posle duge, duge pauze. Da poželimo da nijedan fudbaler na ovom svetu ne doživi nikakvu vrstu povrede. Finiš susreta. Počeo 87. minut, ovde je već sve rešeno, pitanje pobednika praktično. Samo da vidimo koji će biti konačan rezultat. Evo dobre lopte, Ivanović, šansa preko gola. Odlična prilika za budućnost da postigne počasni pogodak. Gosti su, pa možemo ajde reći i da su zaslužili. Bili su dosta dobri u drugoj polovini prvog poluvremena, naročito, kažem, promašili su 11 terac. Tačno je obranio golman Glupčević, udarac Radičevića sa 11 metara u 43. minutu. Ali Bana je pokazao da je kvalitetniji, bolji rival u ovom trenutku i potpuno zasluženo će Raščani doći do triumfa i nova tri boda. Imaće ukupno 36. Budućnost će ostati na sredini tabele sa 22. Za koga aut? Za gosta, pokazuje glavni sudija Ratelic. Hadžić. Zaustavio ga je Radičević. Radović ka Iliću. Imaće gosti aut. Vidjet ćemo da li će biti nadoknade. Bilo je dosta prekida, to je činjenica, ali pošto je rezultat visoki, pitanje pobednika se praktično ne dovodi u pitanje. Vidjet ćemo da li će i kolika će biti nadoknada. Dobar Đurđević, ali napravio je faul. Radičević. Intervencija Ćurčića. Probije sada led, sigurno će mu biti lakše, iako pretpostavljam i razumljivo da možda još to ima malo straha, ali mlad momak, sve će to prebroditi na najbolji mogući način. Sigurni smo u to. Počeo je 90. minut. Thank you.
Vučević, solo akcija na pravo mesto Gočobija. Preka lopta za Ivanovića, najbliži njoj Husović, Hadžić. Čolović, Hadžić, Hadžić, zaustavljen Radunović, visoko preko gola. Još 3 minuta će se igrati. Hadžić, Ristović. Ponovo Čolović. Lepo Đurđević. Lepo do Mihajlovića. Evo Đurđević ukazuje na prostor. Đurđević je zaustavljen. Potom je napravio prekršaj nad Matijom Gočobijom. Sada verbalni duel tamo Gočobije i Mihajlovića. Nema potrebe za tim. Pitanje pobednika rešeno još posle nešto više od sat vremena igre i fer i korektan meč. Čestitke zaslužuju fudbaleri jednog i drugog tima. Definitivno. Bez jednog grubljeg starta. Tomović. Do njega je Radičovića. Isteko je treći minut upravo tako. Dakle, kraj utakmice, pobjeda fudbalera Bana u 18. kolu Raške zone, triumf protiv budućnosti Iskonareva, 3-0, Beli su poveli u petom minutu preko Petrovića, duplirao je vojstvo Guberinić u 38. a konačan rezultat postavio je Jovan Mihajlović u 65. minutu, Bane dolazi do 36. boda, ostaće na drugoj poziciji na tabeli. Toliko poštovani gledalci, pozdrav sa stadiona u Raški, Bane, budućnost Iskonareva 3-0.